Dame i gospodo, dragi ljudi, dobar večer. Čekali smo i dočekali. Dobar večer i dobro nam prišli na, kako reču, post-korona događaj, iako nekako je ta korona još jača začepila, ali idemo se uživiti, pa to će oni gore, pa ćemo tako reći mi. Pokle punih 7 mjeseci opet se družimo uz dan za IKA, dan materinjega za IKA, dan za IKA, bilo kakovega drugega. I ne samo da se pokle 7 mjeseci družimo na tu temu, pokle 7 mjeseci po prvi put se vidimo pa organizacije udruge umirovljenika i starijih osoba, ne temu, a koje mu slično događaju. Trebalo ih je biti još, ali nažalost, znate kako je situacija bila, nismo se vidjeli, zato nam je drago da ste nas kome dočekali, da ste oteli malo prije dva i malo se nauživati nekakove kulturne događaje i druženja s ljudi, pokle pune, evo, 7 mjeseci. Danas se udruga umirovljenika i starijih osoba slavi 19. godinu od proglašenja Europskog dana jezika. Europska godina jezika 2001. koju su zajednički organizirali Vijeće Europe i Europska unija uspjele uključiti milijune ljudi 45 zemalja sudionica. Njihove aktivnosti slave jezičnu raznolikost Europe i promiču učenje jezika. Europski dan jezika se slavi 26. rujna svake godine, dakle to nam je jutra, ali smo, evo, dan pre to skupa slavimo, s obzirom da su jutra već i druga događanja, tako da se družimo jedan dan pre i otprilike 7 mjeseci nakon onega međunarodnega dana materinjega jezika. Opći ciljevi Europskog dana jezika su upozoriti javnost na važnost učenja jezika i raznolikost raspada naučenih jezika kako bi se povećala više jezičnost i međukulturalno razumijevanje. Promicati bogatu jezičnu i kulturnu raznolikost Europe koje treba njegovati i sačuvati. Poticati cjeloživotno učenje jezika u školi i izvan nje, bilo u svrhe školovanja, za profesionalne potrebe, za potrebe mobilnosti ili užitka i razmjene. Nadam se da ste se vam nešto optimne, no već raz je ipak malo puno više što tako daje od nje. Za početak krenemo na ono što nam je glavna tema danas, a to je da čujemo pjesnike, da čujemo njihove recitacije, da čujemo neki tekst koji su napisali. Aha, čujete me. Dobar večer svima, velika mi je čast da su me pozvali u vode, jer je ovdje potrebno iz jednog drugega kraja i eto, buš mi je da čujete i moj govor. I mi govorimo kako je mi kad dođemo doma na to posvojenje. Ja sam bila ovako prijeđa iz mjese od tog kur, profesora Rada Umirovljenika Bosnjeg jezika, ma ne sam svoj domoć zaboravila. Živim u Smičićima u Kasu. Ovo je moja priča. Ne sklopi se. Svi znate za Broč i Fok, prirodu braća Hvar. Dvo otoka na kojima se lipo mora. Broč, Broč, malo nabijen, nešestan, ko da se budi grob i luto je tu veliku sinu umore. A Fok, Ford, Lee, razvedijen. Imao i glomu i krake, ma baš sad kako je to Lipici. A ljudi, ne da pridu se baš broćani u komani, pa evo je dvije gončice o njima. I tako je Broč i Kliba umbrela. Jo, ne znam Broč, ali je nosio zimi i ljudi. Biće da ako je tko čuo drugo reče, da ga mogu i smiriti. Broćani su vam vrijedni ljudi. Puna ih je Južna Amerika. Punta Reas. Doma, na otoku, vadili svinje, po čemu je poznat Broši Bilac, po cijelom svijetu i dobile kuće u Ameriku. Ma Broćani su interesuozi, šparinozi, a ča bi se rekao šrti i nikako bi bilo. I tak i to vam je njihov letrač, slika. Forani, na parkiru pločito ne slopi se,
I tu je polski timbo, pa se govori. Jelšani, Šparenjusi. Pitoljani, Bulozi, vole Duisi Pit. Vrisničani, Mariciozi. Sjećani, Ambiciozi. Varvanjani, Kapriciozi. Doljani, Bidni, Starograjani, da svakoga ikne. Ljudi. Poradili se će njih pametni, a ima dole pisite, Hektorović, Lucić, pa vidite Jotor u Evropi, Arsenal, Fortisu Španjolu i sve one venecijonske palonce.